Predstojeći vikend u Subotici bit će siromašan sportskim zbivanjima, a naši sugrađani moći će da uživaju u duplom stonoteniskom programu, čiji akteri će biti stonoteniseri Spartaka, koji će u svojoj sali u hali sportova prvu subotu u 18 časova u okviru 10. kola Superligi ugostiti zrenjaninski Stenes. Već u nedjelju izabranici trenera Mirka Gavrilovića na istom mestu i u isto vreme očekuje zaostali meč 7. kola protiv uzdinske Unire, dok će stonoteniseri Spartak Stosa u sklopu 10. kola šampionata prve lige biti gosti kikinske Galatske. Krećemo u subotu sa timom Stenesa i verovatno u nedelju sa ekipom Uzdina koji moramo da odigramo jer oni nisu došli na prošli meč. Oba susreta počinju 18 sati. 18 časova, znači u subotu i u nedelju isto 18 časova. Da li očekujete trijumf u oba susreta? Pa očekujemo u jednom sigurno sa Uzdinom, a sa Stenesom će biti stani pani, što bi rekli. U pretposljednjoj utakmici regularnog dela prvenstva Superlige odbojkašice Spartak igraće u Pančevu protiv Dinama, ekipe koju su u prvom delu šampionata na domaćem parketu savladale sa maksimalnih 3:0. U prošlom kolu izabranice trenera Vladimira Kapriša poražene su pred svojim navijačima od Jedinstva i Stare Pazove sa maksimalnih 3:0, dok su pretposljednje plasirane devojke Dinama slavile u Beogradu protiv Partizana sa 3:2. Sudeći, bar po tim statističkim podacima, predstojeći duel između devojaka Dinama i Spartaka može doneti i neke rezultatske neizvesnosti, ali je prednost ipak na strani Subotičanki. U utakmicama 15. kola nastavit će se trka za bodove i u Superligi za rukometaše. Nakon minimalnog poraza od 26:25 u Aranđelovcu od ekipe Šamota, rukometaše Spartak ovog puta očekuje izuzetno teško gostovanje u Beogradu protiv ekipe Obilića, koji su Subotičani u prvom delu šampionata pred svojim navijačima savladali sa 20:19. U ovom momentu Beograđani imaju 3 boda više od sedmoplasiranih Putara i zauzimaju 5. mesto na tabeli, a pošto su prošle nedelje ostali bez bodova u Požegi protiv Sloge, daće sve od sebe da iz predstojećeg duela protiv Spartak ovog puta izađu kao pobednici, dok će izabranici trenera Slaviše Lakovića pokušati da iznenade favorizovanog domaćina. U proletni ciklus takmičenja Superlige fudbaleri Spartaka ulaze sa sedmoricom novih igrača. Pored Nemanje Tekijaškog, Ognjena Đuričine i Stefana Miloševića, pristupnice za plave golubove potpisali su još i 22-godišnji golman Ivan Lučić, 2 godine mlađi Vanja Vučićević, 21-godišnji Nikola Popović i 20-godišnji Filip Vorotović. Jako sam ponosan na fudbalski klub Spartak Žrebčeva krv, što u ovom vremenu gde Spartak se bori za najviši plasman u srpskom fudbalu, je izdržao i nastavio svoju politiku kluba, a to je dovođenje mladih i perspektivnih igrača, koji će sigurno biti budućnost Spartaka. Te da napomenem, pored svih ovih momaka koje vidite, pre toga smo obavestili ko je već bio predstavljen od igrača, da spomenem i 3 omladinca koji su se priključili prvom timu, što je isto nastavljena politika kluba. Goran Ilić, nekadašnji strateg i odbojkaša i odbojkašica Spartaka, pre pola godina otputovao je u Liban gde je nastavio svoju uspešnu trenersku karijeru na čelu jednog muškog tima koji ima lepe izglede da ove godine osvoji titulu državnog prvaka. Ovih dana on je kratko boravio u Subotici pa je tom prilikom posetio i našu medijsku kuću. Ja sam od oktobra na čelu Speedbola, znači kluba koji je prošle godine osvojio titulu u Libanu. I evo, završili smo prvi deo jako uspešno, 11 pobjeda za redom, odigrali smo jako dobro, liga je dosta jaka, imaju pravo na 3 profesionalca, ali oni to koriste na više načina, osim tih 3 koji su obavezni, imaju i dosta igrača koji dobiju pasoš libanski, tako da konkretno ja u ekipi imam 5 profesionalaca, 3 Brazilca, 1 Dominikanca i Vladu Petkovića, poznato naše ime od bojkaškog dizača koji je sa mnom od početka sezone. Odbojka u Srbiji i u Libanu ima nekih dodirnih tačaka, ali su evidentni i brojne razlike. Zanimljivo je napomenuti da je u toj blisko istočnoj zemlji publika koja dolazi na odbojkaške mečeve jako temperamentna, pa navijanje sa tribina u mnogome podsjeća na atmosferu sa fudbalskih stadiona. U stručnom štabu imam i još jednog Srbina Filipovića koji je statističar, tako da ima naših ljudi. Interesantno da je i Lazar Tabaković, prošlogodišnji skaut i statističar Spartaka ženske ekipe, isto tako u libanskom klubu Zahri. Na našim utakmicama imamo preko 2.500-3.000 gledalaca, gde su navijači sa bubnjevima, trubama. Evo baš konkretni derbi protiv Bojana Janjića koji nastupa za Tanurin.
je bio pre nedelju dana, gde smo u našoj dvorani imali 3000 ljudi, direktan TV prenos na OTV, i odbojka je zaista na jednom vrlo popularnom sportu u Libanu.